Pobedu je odnela ekipa Stil Beloboke iz Prevalca, savladavši u finalu ekipu Šumsko blago iz Bresnice rezultatom 5:0. Za treće mesto izborila se ekipa Organika Tasić iz Kurbevca, koja je nakon regularnog rezultata 3:3 na penale dobila ekipu Vikica Lepenica iz Tubla. Ovo je naš tradicionalni turnir koji organizujemo dugi niz godina. Već šesti put za redom je noćnog karaktera. Od prošle godine, nažalost, je i memorijalni u čast našeg tragičnog nastradalog druga Ivana Zdravkovića Baćka. Na memorijalnom turniru Ivan Baćko Zdravković, koji je šesti po redu, takmičilo se 12 ekipa. Turnir je iz godine u godinu sve više posećeniji. U proseku imamo od 12 do 18 ekipa, tako da ovaj turnir dosta znači za samo selo, što se tiče i sporta i druženja, naravno. Nagradni fond na turniru bio je 80.000 dinara. Pa evo, ovom prilikom ja bih da se zahvalim svima onima koji su doprinili da se ovaj turnir održi. Pre svega narodnom poslaniku Slaviši Bulatoviću, onda gradonačelniku Slobodanu Milenkoviću, predsjedniku gradske opštine Vranjska Banja Draganu Sentiću, većniku za omladinu i sport Nenadu Đorđeviću, predsjedniku Sportskog saveza grada Vranja Nebojši Svetkoviću, kao i mnogobrojnim sponzorima koji su isto dosta toga doprinjeli da se ovaj turnir održi. Inače, grad Vranje ove godine je podržao 11 turnira, rekao je Nenad Đorđević, većnik za sport. Svima je dodeljen isti iznos novca, a cilj je pre svega bio ne da se stavi na taj, jako je bitno da se i pobedi, da se bude i najbolji, da se ta novčana nagrada osvoji, nekim je sa sreću i sve najbolje. Ipak je važno da selo tih otprilike 2-3 nedelje živi, da se svi oni druže, da se eto nadmeću u jednoj pozitivnoj atmosferi. Uvek napominjamo taj fair play, to neko druženje svih njih, i da se posle toga i pruže ruku jednom drugom i da se nasmeju. I kažem, to je neka poruka i cela zamisao ovih turnira koje se organizuju po selima. Kako je istakao Đorđević, grad će i u buduće podržavati sve sportske manifestacije. Grad će ovakve manifestacije u narednom periodu podržavati. Kako se bude poboljšavala i finansijska situacija u gradu, tako će i novčana sredstva koje se odvajaju za ovakve manifestacije biti veća, ali još jednom poruka svima da je na prvo mesto njihovo druženje i da se smeju i da budu radosni i da pamte ove trenutke čitavog života.